Ideja izgradnje pruge Banović-Vareš stara je više od 50 godina i nikada nije konkretizovana. Ponovo je aktualizirana u zadnje vrijeme, što je pobudilo posebno interesovanje javnosti u Banovićima i Varešu. Interes za ovim projektom iskazale su kineske kompanije, a jedna od njih u cilju prikupljanja podataka o projektu boravila je u našem gradu. Mi smo danas ugostili predstavnike jedne od najvećih firmi u oblasti transporta iz Šangaja, znači radi se o firmi CRRC, koja je zainteresovana, odnosno prikuplja podatke vezano za izgradnju pruge Vareš-Banović. Znači ovdje se radi o jednom, mogu slobodno da kažem, ne međuopštinskom niti kantonalnom, nego državnom projektu, čime bi se poboljšali uslovi željezničkog transporta na području Bosne i Hercegovine, odnosno čijom bi se izgradnjom stvorile pretpostavke da se glavna dionica, odnosno ako uzmemo odredište Ploče, Luka Brčko, skratila za 128 km. Ovaj projekat je izuzetno važan za razvoj privrede na području općine Banovići, ali i šire. Prugom dužine 50 km od Banovića do Vareša povezala bi se 3 energetska čvorišta, termoelektrane Kakanj i Tuzla i buduća termoelektrana Banovići. Pruga je od strateškog interesa za vladu i željeznice federacije i na njima je da u narednom periodu osiguraju svu potrebnu dokumentaciju koja će projekat učiniti ostvarivim.